goste za večerašnje izdanje. I brat. U narednim minutama pričamo o jednom sjajnom događaju koji će se desiti u glavnom gradu Bosne i Hercegovine 10. septembra. Pričamo o prvom nacionalnom paint klub takmičenju u crtanju u Bosni i Hercegovini. Sa nama PR projekta Besima Sraka, dobroveče i dobrodošli. Dobre vibracije. Osoba koju se možemo zahvaliti zašto će se ovaj događaj držati u Sarajevu, gospodin Rusmir Arnautović, dobroveče. Dobroveče. Ovo je relativno mlad događaj koji se dešava u Bosni i Hercegovini, ali idejni tvorci su sa sjedištem u Njemačkoj. Pa da čisto onako, za oni koji su prvi put čuli za ovaj događaj, o čemu se radi? Po prvi put, znači u Bosni i Hercegovini organizuje se takmičenje, to je nacionalno takmičenje u crtanju, gdje bi trebalo da se okupe timovi iz različitih domena, kreativi, grafički dizajneri, ilustratori, strip crtači, urban art, recimo grafiteri, da se bore za titulu finaliste u Bosni i Hercegovini i da bi time osigurali svoje mjesto na internacionalnom finalu, takmičenju u Berlinu. Ideja jeste mlada, krenula je prošle godine u aprilu u Njemačku u Dresdenu. Firma Chromatics, koja je vlasnik licencije, je pokrenula takozvani jedan battle tour od 20 dana. Krenula je po gradovima i pravila je takmičenje da bi našli finalistu za Njemačku, koja bi se među 13 zemalja Evrope mogla natjecati na tom nekom glavnom finalu. Battle Tour 20 dana je urodio plodom, projekat je krenuo, finale je napravljeno na kraju, napravljeno su, mislim, izvučeni su i finalisti, tako da ove godine je malo više proširena granica te Evrope, 16 zemalja se takmiči za internacionalno taj šampionat, mislim, u crtanju ili za najbolje kreativce. Da, bilo koje vrste ulične umjetnosti. Kao što sam rekla na početku, 10. septembra je nacionalno takmičenje u Sarajevu. Na koji način će se formirati timovi, ko se može aplicirati, na koji način se može aplicirati, eto i to sve da kažemo, to je jako važno. Pa sad ne znam da li to pitam Besimu ili vas, može Besima. Za učešće se mogu javiti timovi od po dva crtača. Takmičenje će izgledati tako što će oni u momentu izvući temu i na zadatu temu će u određenom vremenskom periodu trebati što kreativnije, ali sa markerima nacrtati ili dati neko kreativno rješenje. Dobro. Ono što je zanimljivo je da će, znači, pored glavnog žirija za odlučivanje koje najbolji pobjednik. Će i publika naravno pomagati, jesu njihovi prijatelji koji dođu na taj event. Jednostavno vriskom, glasovno, bukom, aplauzom. Znači, njihova publika je najvažnija u odlučivanju koji ide dalje iz prvog dijela takmičenja, 8 timova, u drugom dijelu 4 su tima na kraju, naravno u finalima je 2 tima koja se takmiče. Koja će predstavljati na kraju Bosnu i Hercegovinu u Berlinu. Evo, Rusmir, gledamo neke fotografije dok pričamo o ovom događaju. Kako su vam dosadašnje iskustva kada je pitanju ulična umjetnost? Veoma dobro, što se tiče prijava, imamo veoma dobar odaziv od umjetnika. Nevjerovatno dobrih radova koje smo primili, koji su učesnici, to je takmičar koji se prijavljuju, poslali, da je nevjerovatno da ti umjetnici nisu primili prilike negdje da se pokažu. Tako da je ovo jedinstvena šansa da malo istupi iz tame i da prikažu Bosnu i Hercegovinu, to je final da prikažu Bosnu i Hercegovinu u Evropi u najboljem svijetu. Jer stvarno imamo velikog potencijala, mislim, kreativna smo zemlja, Sarajevo ima dosta dizajnera, street art umjetnika koji su dobri, koji se takmiče su naravno nekim drugim takmičenjima, ali ovo je jedinstvena prilika da ih poguramo. I da se promoviše ulična umjetnost. Da se promoviše ulična umjetnost, naravno. Što je osnovni cilj zapravo promocije ulične umjetnosti? Pa prvenstveno cilj jeste, ko zove Dresdeno istočno, taj dio istočne Njemačke je obično ili Berlin, je veoma poznat po tu urbanom artu ili street artu, same zgrade, grafiti su svuda ispisani. Firma koja je organizovala prvo takmičenje, generalno vuče korijene iz
urban art ili street art, tako da mi je to bila jedna ideja da ono na jednom većem nivou da se prikaže, prvenstveno da se umjetnici druže, da se upoznavaju, da razmenjuju svoja iskustva, da bi možda nekad zajedno surađivali. Da. Uglavnom, to je prvenstveno cilj bio. Da. Finalni događaj, opet ponavljam, 10. septembra, ali vi ste se potrudili da organizujete još niz drugih aktivnosti pored tog finalnog izbora. To će biti, pretpostavljam, i neki DJ-evi. To će neki after party, ali to je još iznenađenje. Lokalna podrška je Audio in Function ili Nenad, Nenad Kovačević, koji će pripremiti jedan party iznenađenja. A svi znači artisti koji su prepoznali ovu priču mogu se prijaviti 31. augusta. Mogu naći aplikacioni formular na portalu, na web stranci thepinkclub.com. Znači 31. augusta je otvoren konkurs. Da. Dobro, dovoljno samo i ukucati naziv događaja, znači prvo nacionalno klub takmičenje i zaista ima puno informacija. Što je još važno spomenuti za ovaj događaj da nismo rekli smo kad se dešava, na koji način aplicirati? Veoma je bitno ili veoma interesantno za umjetnike da nemaju straha pri prijavljivanju, jer u prvom dijelu tih 8 timova pa 2 čovjeka crtat će na platima 1,5 x 1,5 m sa marker flow. Znači dobit će kompletnu opremu. Naravno, molotov marker ko zove, ona svako od umjetnika ko zove zna otprilike šta su molotov markeri. Imat će vremenski period 60 minuta da na zadanu temu napravi što je bolje. Znači pola sata crta prvi dio tima, pola sata crta drugi dio tima. U finalu recimo ima, crtaju na platima 2 m x 3 m i imaju 90 minuta da crtaju, gdje u zadnjih 15 minuta imaju mogućnost da izaberu džokera, dva džokera. Jedan džoker je 15 minuta pauze do kraja, ukoliko su prije završili, da se konsultuju, da vide malo da šmeknu šta im konkurencija radi, pa da gledaju. A drugi dio džokera je da jednostavno izaberu neku dodatnu boju, jer svaki od umjetnika od timova dobijaju 5 markera, jedan crni za outline, jedan bijeli i 3 različita kolora koja mi znači damo. Nema da oni sad biraju 10 farbi su mastera ono pa da crtaju, nego jednostavno te 3 boje trebaju da napravi ono da napravi najbolje na zadanu temu. Da. Tako da mislim da je ono, žiri će biti isto tu koji će ocjenjivati interaktivnost jednostavno umjetnika sa publikom. Tako da publika je veoma važna. Da. Publika je stvarno veoma važna. Evo, spomenuli ste te teme. Da li otprilike se već sad može reći ne smije? Da ne bi oni razmišljali unaprijed. Da ne bi razmišljali, da ne bi crtali kotuće, jednostavno se pripremali. 40 tema ima. A 40 tema smo izabrali 10 najinteresantnijih tema koja se veže jednostavno za taj neki street art, za dizajn, za tu nešto što je neće svakodnevno, ali jednostavno veoma bitno za nas umjetnike. Tako da će host koji bude vodio kompletan event će imati priliku da neko iz publike izvuče tu temu, znači neće biti jako će reći uzet ćemo tu temu, to bi bilo stvarno glupo. No, jednostavno ono da izabere publika temu i u sva tri dijela će se tako publika izabirati temu. Lokacija Meeting Point. Lokacija Meeting Point, party počne najvjerojatno u 7, crtanje, 6-7, bit će još uvijek objavljeno. Ništa, još finale će se održati. Da, finale je vrlo bitno, to smo zaboravili. Što možda je najvažnije, da se pišemo, da se prijavimo. Evo previše informacija, previše uzbuđenja. Zato a malo vremena. Malo je vremena. Mislim, veliki event i dobar event stvarno. Tako da ono, finale se održava od 29. septembra do 2. oktobra u Berlinu na X-Talk Afera festivalu. To je isto festival urbane kulture vezano za dizajnere. Firma, znači glavna ako je majka firma ili recimo vlasnik licencije, oni plaćaju put u Berlin, plaćaju smještaj finalistima. Finalisti ovdje koji budu pobjedili dobijaju znači medaljicu, The Pink Club, finalisti. I isto tako brainstorming priprema specijalnu nagradu za finaliste što se tiče od nas. Smo sve rekli? Ja mislim da jesmo. Mi vama zakazujemo novo druženje već nekad početkom septembra da napravimo priču o tome koliko se timova prijavilo. Možda bude nekih promjena, dešavaju se promjene. Nadamo se da neće. Da, mi se nadamo da je sve fiksirano, da neće biti nikakvih promjena. Ono što je važno možda još samo za kraj spomenuti jeste da je tu u Crnoj Gori se održao finalni izbor. Da, u Crnoj Gori, 11. juče je bilo finale Crne Gore. Uspješno je na festivalu Sintezija, to je prvi festival koji je organizovan, tako da smo i mi smo nekako prvi, oni su prvi, pa nam je ovo neki početak, ono, prvi mačići
uvod, što kaže. Da. Ali po mojim informacijama sa organizatorima, sinoćnje finale dobro prošlo, imao su dobar muzički taj dio. I što kažu naši finalisti, vidjet će se s njima u Berlinu. Upravo tako. Hvala što ste došli. Hvala vam na pozivu. Kao što smo rekli, u toku razgovora sa informacijom možete saznati samo što ukucate prvo nacionalno paint klub takmičenje u Bosni i Hercegovini i svi sajtovi su objavili osnovne informacije. U nastavku idemo ponovo do naše reporterske ekipe, na čelu sa Neidom Korman. Idemo vidjeti šta se dešava sa timom Party Time ispred katedrale. Neide, izvoli.